Dobro večer, dobrodošli u Temu dana. Hoće li Mađarska ostati bez prava glasa u Vijeću Europe? Ako se sve članice slože, to bi mogla biti posljedica odluke Europskog parlamenta da Mađarska krši europske vrijednosti. Predsjednik Europske komisije Jean-Claude Juncker u svojem zadnjem govoru o stanju Unije pozvao na veće jedinstvo Europe, a komisija je pred krajem mandata donijela i prijedlog da više nema pomicanja sata. Zaista vrlo uzbudljiv dan u Strasburu, gdje nas čekaju i hrvatski zastupnici u Europskom parlamentu, gospođa Dubravka Šuica i gospodin Tonino Picula. Dobro vam večer i dobrodošli. Dobro večer. Evo, što se tiče Mađarske, od nje ćemo krenuti. Vas dvoje ste glasali različito. Gospodine Picula, vi ste bili za to da se protiv Mađarske pokrene pravni postupak radi kršenja europskih vrijednosti. Gospođa Šuica, vi ste bili protiv. Pa vas molim da obrazložite zašto ste tako glasovali. Gospodin Picula prve. Prije svega, moj glas naravno je otišao kao potpora izvještaju gospođe Sargentini, zato što sam u njemu prepoznao zapravo barem dva aspekta koje je trebalo podržati. Prije svega, riječ je o potpori europskim vrijednostima koje je Viktor Orban svojom politikom zapravo već godinama krši. To je naravno konstatirano ne na temelju nekakve političke, grube stranačke ocjene, nego se izvještaj temelji upravo na podacima Ujedinjenih naroda, OECD-a i drugih relevantnih međunarodnih organizacija. A s druge strane, glasao sam i kao hrvatski zastupnik u Europskom parlamentu, jer ne mogu podržati, nego jedino mogu osuditi politiku koja recimo blokira ulazak naše zemlje u OECD, politiku koja je svojoj susjedi, dakle Hrvatskoj kao članici Europske unije, rastegnula bodljikavu žicu i koja naravno ignorira odluke hrvatskog pravosuđa, konkretno slučaju Hernadija. Sve su to naravno bili razlozi koji su me ponukali da podržim ovo izvješće. Vi ste dakle bili protiv tog pokretanja pravnog postupka protiv Mađarske. Zašto ste tako glasovali vi? Pa, mene su rukovodili sasvim drugi argumenti. Moram vam reći da je činjenica da je do sada uvijek komisija, kad se radilo o članku 7 i pokretanju postupka, to je bilo u slučaju Poljske, pokrenula taj postupak. Ovog puta je to prebačeno na parlament. Obzirom da je komisija čuvarica evropskih temeljnih ugovora, smatrali smo da je bilo logičnije da to komisija napravi. To je jedan od razloga. Drugi razlog je što ipak nekoliko postupaka mađarskog kršenja, očitog kršenja evropske stečevine, je pred Europskim sudom i željeli bismo vidjeti konačnu presudu i konačni rezultat odluke suda i nakon toga bismo možda posegli za takvom drastičnom mjerom, jer ta mjera pokretanja članka 7 je zaista najzadnja mjera koja se može iskoristiti da bi se nekoj zemlji uskratilo pravo odlučivanja u vijeću. Iz toga smo mi u ovom trenutku se odlučili glasovati protiv ovog izvješća, a vodeći računa da je Mađarska naša susjedna, prijateljska zemlja i da želimo dalje gajiti dobre relacije. U našem studiju pozdravljamo politologa gospodina Petra Kurečića. Dobar vam večer i dobrodošli. Evo, gospodine Kurečiću, zaista je jedna povijesna odluka danas u Europskom parlamentu. Prijeti li Mađarskoj zaista situacija da ostane bez prava glasa u Europskom vijeću? Pa vjerujem da se to ipak na kraju neće desiti, pošto je već poljska vlada najavila na određeni način da neće tako nešto dopustiti, a zapravo sve članice Europske unije bi se trebale složiti sa tom odlukom, tako da je dovoljno da jedna članica stavi veto i da ta odluka ne bude donesena. Ja ovo danas gledam prvenstveno kao jednu snažnu političku poruku onome što se prema onome što se događa u Mađarskoj, ali donekle i u Poljskoj, i možda i zadnje upozorenje da Europska unija neće više dopuštati kršenja, znači, demokracije, udar na neka temeljna prava koja su u Europskoj uniji se smatraju kao nešto što je dano, a zapravo trebamo biti svjesni da se vrlo lako može narušiti stanje demokracije i da ta prava koja mi svi uzimamo zdravo za gotovo da mogu biti narušena. Gospođa Šuica, pozorno smo naravno pratili govor Jean-Claude Junckera danas pred Europskim parlamentom, njegov posljednji pred parlamentom u ovom mandatu komisije. Pozvao je na jedinstvo Europe, rekao ne nacionalizmu, da domoljublju, ali isto tako domoljublju prema Europi. Rekao je da treba definirati bolje i čvršće stajališta prema Zapadnom Balkanu.
Meni se svidio današnji govor Junckerov, koji neki kažu da nije bio konkretan. Ja smatram da je bio konkretan. Osvrnuo se na mnoga pitanja. Vidjelo se da je rasterećen obzirom da je državnik, odnosno lider koji odlazi s ove pozicije za godinu dana, i on je jednostavno imao potrebu reći kako on vidi Evropu u ovom trenutku i kako vidi Evropu u budućnosti. Čini mi se da je njegov govor bio jako dobar kad se radi o jugoistoku Europe ili zapadnom Balkanu. Rekao je da moramo obavezno mi kao Unija zauzeti mjesto, što i mi činimo, na tom prostoru, kako ne bismo dopustili drugima, tu konkretno aludira na Rusiju, Tursku ili eventualno Kinu ili neke druge zemlje. Mislim da je zaista dobar današnji govor kad je govorio o europskom suverenitetu. Ja se slažem s njime. Dakle, europski suverenitet ne znači gubitak nacionalnog suvereniteta, nego upravo on proizlazi iz nacionalnog suvereniteta. I to je ono što je poanta njegovog govora, i zaista malo više jedinstva i malo više solidarnosti neće faliti današnjoj Europskoj uniji. Gospodine Picula, govorio je u ekonomskom smislu Jean-Claude Juncker o tome da naravno Europska unija mora zauzeti snažniju poziciju u međunarodnim odnosima. Pa kada bi podvlačili crtu ispod petogodišnjeg praktički mandata koje je Juncker ostavio iza sebe, onda doista možemo vidjeti jasno dvije stvari. On je zatekao Evropsku uniju koja se još uvelike oporavljala od financijske, gospodarske, koja je postala naravno i socijalna kriza Evropske unije nakon krize 2007. godine. Međutim, sasvim sigurno može kazati da nakon svog mandata Evropska unija je gospodarski gotovo potpuno oporavljena, što je danas dokumentirao informacijom da praktički više od 20 tromjesečja evropsko gospodarstvo raste, da su otvorena 12,5 milijuna novih radnih mjesta od 2012. godine, da je nezaposlenost mladih, iako još visoka, na rekordno niskoj razini. Dakle, sa jedne strane Juncker može sa osmijehom govoriti o ekonomskim rezultatima Europske unije, odnosno njegove komisije. Međutim, jednako tako treba kazati da Juncker mora priznati da ostavlja Europsku uniju u političkoj krizi, jer ako se Europska unija riješila gospodarske krize, ona u svakom slučaju trpi od političke krize. I danas sam, da vam pravo kažem, od Juncker očekivao da će se nešto odriješitije odrediti prema korijenima te političke krize, no on se tu zadržao relativno na površini, ponavljajući više navrata kako evropski suverenitet ne smije ići na uštrb osjećaja nacionalne pripadnosti, ali da Europa, ukoliko neće biti jedinstvenija, da gubi svoju poziciju na globalnoj sceni. Utoliko Juncker je najavio rasprave o budućnosti Europske unije prošle godine, 5 scenarija. Međutim, rasprava o budućnosti Europske unije ipak će morati prepustiti nekim drugim protagonistima koji dolaze iza njega. Hvala lijepa našim gostima u Strasbourgu. Hvala vam na uključenju u emisiju.